Zbog sumnje na zloupotrebu službenog položaja protiv gradonačelnika Šapca i načelnika gradske uprave biće podnete krivične prijave. To je saopštio odbornik POKS-a u gradskom parlamentu Božidar Katić. On navodi da je zgrada gradske uprave zloupotrebljena i data na korišćenje tokom stranačkog protesta protiv nasilja, a koji su organizovali čelnici SNS-a u Šapcu. Detalje nam donosi naš Đorđe. Đorđe, šta se tokom vikenda dešavalo u toj zgradi? Šta je odbornike navelo da pravdu potraže na sudu? Da, Nevena, sve rekvizite koje su koristili na tom skupu izneli su čelnici gradske uprave iz zgrade gradske uprave. Koristili su struju za taj skup i to je zapravo navelo odbornike da podnesu krivične prijave. O tome ovog jutra razgovaram sa mojim sagovornikom Božidarom Katićem. Zašto ste vi tačno odlučili da pokrenete ove prijave, ako se ne varam, protiv gradonačelnika i protiv načelnika gradske uprave, je li tako? Tako je, protiv gradonačelnika i protiv načelnika gradske uprave za zloupotrebu službenog položaja iz člana 359. Krivičnog zakonika Republike Srbije. O čemu se radi? Oni su omogućili 12. oktobra i pre toga 13. septembra pripadnicima Srpske napredne stranke da zgradu gradske uprave, sedište lokalne samouprave, sedište grada Šapca koriste kao svoje prostorije. Dakle, oni su održavali ovde taj skup podrške Aleksandru Vučiću, a pošto im je daleko do njihovih prostorija, ima nekih 100 metara, odlučili su da im kao ostava posluži zgrada gradske uprave. Zgrada gradske uprave koja pripada svim građanima ovog grada. Ne samo da su koristili to kao ostavu, dakle, unutra su se nalazili, i to se jasno vidi na snimcima koje smo mi dostavili uz ovu krivičnu prijavu, su se nalazila i lica iz kriminalnog miljeja. Unutra su se nalazili neki ljudi koji nemaju nikakvo pravo da budu tu. Sve to dešava se pride u subotu popodne kada gradska uprava ne radi. I ono što je jako važno jeste, a to će potvrditi i svedoci, a to se vidi i na snimcima koje smo predali iz krivičnu prijavu, u toj zgradi nalazili su se i gradonačelnik grada Šapca Aleksandar Pajić i načelnik gradske uprave Aleksandar Jovanović. Dakle, njih dvojica ne samo da nisu znali šta se dešava, ne samo da nisu prosto imali informaciju o tome, oni su ljudi koji su direktno učestvovali u kršenju zakona. Direktno su učestvovali u tome da se imovina građana grada Šapca koristi u stranačke svrhe. Koliki je to zapravo problem kada jedna javna institucija se koristi u stranačke svrhe? Pa to prosto pokazuje jednu bahatost koja nije viđena zaista pre na ovim prostorima. To pokazuje da mi imamo stranku i funkcionere stranke koji smatraju imovinu građana, imovinu države, imovinu grada svojom ličnom ili stranačkom imovinom. I to je zapravo moment kad se pokazuje da oni smatraju da država ne postoji. Dakle, u ovoj zemlji, to što su oni uradili, pokazuje da ne postoji grad, da ne postoji institucije, već postoji samo stranka i sve je podređeno stranci. Ali oni će vam reći da nisu bila stranačka obeležja na tom skupu, već da je to građanski protest protiv blokada i za podršku građanima Kosova i Metohije. Tako je. O tome da je to protest koji je podrška građanima Srbima na Kosovu i Metohiji, to je posebna priča. Dakle, i to je posebna uvreda za svakog građanina Srbije. Kada oni koji su izdali sve što je moglo da se izda na Kosovu i Metohiji, pozivaju građane da u Šapcu brane Kosovo i Metohiju. To je dakle zaista stvar koja je, verujem, više za lekara nego za političare, i to lekara određene, jel? Zaista je potpuno neverovatno, dakle radi se o potpuno jasnom stranačkom skupu. Radi se o skupu koji organizuje u krajnjoj liniji neka nevladina organizacija, navodno, koja, šta to znači, može da koristi prostorije gradske uprave. Svaka nevladina organizacija. U Šapcu ima, mislim, preko 50 nevladinih organizacija. Mogu li da koriste prostorije gradske uprave? Naravno da ne mogu. To su prostorije u koje sedište jedinice lokalne samouprave. To su prostorije koje pripadaju svim građanima ovog grada. U krajnjoj liniji ovdje je bio i taj konak Miloša Jevrema Obrenovića i to je zapravo, evo vidite ovu kućicu za ptice ispred, to je jedina građevina koja će ostati iza Aleksandra Pajića. Hvala mnogo što ste govorili za naš program. Nevena, dakle, to su poslednje informacije. Podnete su krivične prijave protiv načelnika i gradonačelnika i sada čekamo da vidimo da li će tužilaštvo i uzeti to u razmatranje i pokrenuti postupke. Pratit ćemo svakako šta će tužilaštvo odlučiti. Hvala, Đorđe, i tvom sagovorniku i tebi. Ostalo je još 15 minuta. Družimo se zajedno.